popodne pod sa nama. Dobrodošli. Okupili smo se danas da govorimo o ženama u politici, o našoj snazi i o tome kako sa svim onim što posjedujemo možemo učiniti politiku drugačijom. Poštovani gospodine Rasim Demir, poštovani gospodine profesore doktore Ramadan Muja, gospodine Minjare Krasnići, gospodine Hasan Hasani, dobrodošli. Poštovani ministre Emer Hočaj i naravno poštovani premijer gospodine Hašim Hači. U Skupštini Republike Kosova, gospođu Sadetu Demiri.
Pozivam vas da 3. novembra na ovim izborima izađete što masovnije, da date podršku našim kandidatima koje ste ovdje na listi i sigurno nećete se pokajati. Uz to, pozivam vas da 3. novembra, a koga drugog, ako ne podržimo za gradonačelnika opštine Prizren, gospodina profesora Ramana Nanulju. Hvala, predsjedniče, koalicije Vaka, gospodin Rašid Emiri, hvala gospođa Duda Balje, faludirite prvi ministar Čekeri Četko, Tadir Tabini, ministar i kumnet jaštme, Tadaruar, zavez ministar, deputet të tjerë të Parlamentit të Republikës Kosovës, i ndërruar kryetar i dekës e BDK-s në Prizren, posebno, poseban pozdrav za gospodina Gjezajra Bratja, zvrte gospođa, zašto zaslužuje gospodin Morati poseban pozdrav? Zato što uvek je rukovodio na najbolji način sa Vakatom, dobro smo surađivali u toku izborne kampanje 2007. godine, pa smo uspjeli da stvorimo jednu koaliciju koju smo produžili i u toku drugog mandata. Prema tome smatram da za ovaj treći mandat uvjeren sam da ćemo dobro sarađivati za dobrobit našeg stanovništva, mislim naše opštine. Mi smo se okupili ovdje danas da diskutujemo u vezi naše budućnosti za ova iduća 4 godina, da znači da šta ćemo raditi za naš ovaj dobar narod, naše opštine. Vi znate da smo multinacionalna opština, imaju jednaka prava kao Albanci, Bošnjaci, Turci, Raje i tako dalje. I hvala Bogu što smo našli zajednički jezik da budemo svi 9 političkih partija, 9 političkih subjekata u koaliciji i treba da putujemo otvorenim našim zajedničkim putem za dobre, za bolje rezultate, za dobrobit, još jednom kažem, za naš narod. Ja vam se... rukovodstvu vašeg političkog subjekta i vama prisutnim ovdje, mnogo se zahvaljujem što ste me poverovali da budem predstavnik ili kandidat za predsjednika opštine, ne samo za Albance, nego i za Bošnjake, i za Turce, i za Raje, tako da ćemo biti jači i postići ćemo dobre rezultate za sve nas. Puno uspeha 3. novembra, dragi prijatelji.
znači profesor koga učimo uvek ponešto o politici kada se nađemo u njegovoj blizini. Pun razumevanja, tolerantan, čovjek koji je utjeca za mjesto gradonačelnika, sigurno ide moj glas, glas cijele moje partije i cijele Bošnjačke zajednice. Profesor dr. Amore Mojno. Reč prepuštam premijeru gospodinu Hašimu Tačiju. Grove, me sigurisem i to, neko sigur.
justo tu reprezentăm jednim predur grad e koalicioni dvakat, pra jednim predur 999 grad femra për të votuar në numrin 99 kryetari Ramadan Muja. Faleminderit shumë, urime, suksese, kundër të vazhë, fitore për mandatin, fitore për Partinë Demokratike, për kryetarin Ramadan Muja, fitore për presidentin.
Đapće. Gospođica Armina Morseja. Gospođa Sedeta Demir. Gospođica Mineta Ibrahimović. Gospođica Mirela Tahirović. I gospođica Lila Imeru. I naravno Kemala Abdija. Zajedno ćemo sa svim ovim gospođama i gospođicama truditi da praticu na velike razlike u načinu na koji žene i muškarci stiču i dele moći autoritet, smanjimo jer imamo razloga za to, jer smatramo da smo mi dovoljno vredne za to. Sada ću kratko samo dati prostora na svim gošćama iz Demokratske partije Kosovo, jedna od njih možda se dođe i pozvoliti. Gracias.